Novu proizvodnu halu italijanske fabrike Aunde, u kojoj će se proizvoditi navlake za automobilska sedišta za Iveco i Mercedes, svečano su otvorili ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma i vlasnik fabrike Enrico Vernjano. Vrednost investicije je oko 4 miliona evra. Postavljanju kamena temeljca oktobra prošle godine prisustvovao je i premijer Srbije Aleksandar Vučić. Predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma je rekao da otvaranje novog pogona fabrike Aunde potvrđuje da je italijanski investitor zadovoljan uslovima poslovanja koje nudi kako grad Jagodina, tako i Srbija. 2014. godine kamen temeljac postavio Ivica Dačić tada kao predsjednik vlade. Iste godine smo i otvorili ovu fabriku. Danas smo otvorili još jedan pogon. U prvoj fabrici radi 254 radnika, a u ovoj novoj fabrici radit će 370 radnika, ukupno 624. Ovo je druga fabrika koja je napravljena u Jagodini, a da širi svoje proizvodne kapacitete i da je zadovoljna uslovima koje je dobila od Republike Srbije, od vlade Republike Srbije i od grada Jagodine. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je rekao da je vest da se otvara neka nova fabrika i da se zapošljava više od 350 ljudi. Osnovni zadatak svake politike mora da bude da građani budu zadovoljni i da žive bolje. Danas se ne može živjeti bolje bez otvaranja novih radnih mesta. I zato pozivam sve koji žele da se na ozbiljan način bave politikom, da se takmičimo u tome ko će više da pobedi nezaposlenost, ko će više aktivnih projekata da ima, da zaposli ljude, da otvaramo fabrike, a ne da međusobno se svađamo i utičemo na to da Srbija bude politički nestabilna. Bez političke stabilnosti nema razvoja Srbije. Radnici u novom pogonu fabrike kažu da su zadovoljni uslovima rada. 9. februara sam krenula, evo do današnjeg dana obuku sam završila i nastavljam sa radom. Da li ste zadovoljni? Da, naravno. Kakvi su uslovi rada? Uslovi su super. Znači, radi se ono što treba da se radi. Koliko vam znači to što imate posao? Pa znači mi dosta. Imam dva đaka, školujem, znači mi dosta. Otvaranju fabrike prisustvovao je i zamenik ambasadora Italije Sergio Monti, državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Ivica Tončev, kao i predstavnici privrednog i javnog života Jagodine.